Dobro večer, gledate informativni program Televizije 5. Ja sam Milanka Nikolić, a ovo su Vesti dana. Pripadnici vatrogasno-spasiločkog bataljona i Odeljenja za vanredne situacije iz Užica proslavili Dan sektora za vanredne situacije i slavu vatrogasaca spasilaca. 19. po redu manifestacija Medije lek za dug vek biće održana u opštini Prijepolje u subotu 21. septembra. Festival Dani Danila Lazovića počinje sutra u opštini Priboj. U Bajinoj Bašti održana letnja pub kviz liga. Vreme sutra malo hladnije, moguća i kiša. Pripadnici vatrogasno-spasiločkog bataljona i Odeljenje za vanredne situacije iz Užica proslavili su Dan sektora za vanredne situacije i slavu vatrogasaca spasilaca, Presvetu Bogorodicu, Neopalminu Kupinu. Pored obeležavanja slave, vatrogasno-spasilački bataljon održao je javnu pokaznu vežbu, kao i taktičko-tehnički zbor za sve mališane iz predškolskih ustanova. Dan sektora za vanredne situacije i slava vatrogasaca spasilaca obeležena je u krugu vatrogasnog doma u Užicu. Pored lomljenja slavskog kolača, pripadnici vatrogasno-spasilačkog bataljona održali su javnu pokaznu vežbu i taktičko-tehnički zbor, gde su svim mališanima iz predškolskih ustanova pokazali svoja umeća i veštine. Pored pokazne vežbe, na poligonu je bila postavljena i oprema, gde su deca mogla pogledati istu i razgovarati sa vatrogascima. Kao i svake godine, mi ovaj praznik obeležavamo kroz niz aktivnosti. Danas kao završni dan je pokazna vežba, znači lomljenje slavskog kolača, javna pokazna vežba u krugu vatrogasnog doma, taktičko-tehnički zbor, a prethodnih dana smo imali niz aktivnosti. Videli ste sada pokaznu vežbu gde su vatrogasci prikazali svoje veštine evakuacije i spasavanje sa visina, tim za spasavanje iz ruševina, jednostavno niz nekih aktivnosti da podsjetimo građane na opasnosti od požara i ostalih elementarnih nepogoda i kako treba u tim situacijama da se snađu. Mališani iz užičkih predškolskih ustanova družili su se sa vatrogascima, spasiocima, razgovarajući sa njima o temama usko povezanim sa vatrogascima i požarom. I tom prilikom za našu televiziju naglasili šta im se najviše danas dopalo na pokaznoj vežbi, kao i kakav je to posao jednog vatrogasca. Vatrogasci gase požar i oni spašavaju ljude sa visine i životinjama pomažu. I oni oni imaju neku trambolinu gde se spašavaju ljudi kada je nešto u nevolji, oni samo skoče i spašeni su. Kad su vatrogasci bili skočili, kad su pomagali nekom čoveku da siđe niz merdevine. Vidio sam razne stvari koje su vrlo lepe. Čika pokazala malo kako radi ova velika malpa, tako da radi i ova mala. Mala, sitna malica. Spašavaju ljude, gase požar i šum. Oni gasu požar. Penju se po zgradama. Spašavaju ljudi iz požara. Recite vi meni, šta rade vatrogasci? Gase požar. Da. Gase požar, spašavaju ljude sa visine i... Uže negde visi gore, zakačuju se. Šta ti se najviše dopalo danas što si vidjela? Kad su skakali. Pored prikazivanja pokazne vežbe i taktičko-tehničkog zbora, pripadnici vatrogasno-spasilačkog bataljona sprovodili su i niz drugih aktivnosti u sklopu Dana sektora za vanredne situacije. Radilo se na edukovanju predškolske i školske dece, ali i na aktivnostima koje uključuju edukaciju stanara visokih stambenih objekata. 44 poljoprivredna proizvođača sa teritorije opštine Prijepolje dobilo je opremu za postavljanje plastenika. Za kupovinu ove opreme lokalna samouprava i fondacija Ana i Vlade Divac opredelili su ukupno 6 miliona i 600 hiljada dinara.
Tako da očekujemo da ćemo vrlo brzo imati postavljeno dok je lepo vreme sve plastenike i nadam se da ćemo sljedeće godine brati plodove iz ovih plastenika. Ono što moram opet da napomenem da je zainteresovanost građana bila velika, smo izdvajali dodatna sredstva čak i sa fondacijom Divac koji su sufinancirali ovo. Sumnjali su da nećemo imati toliko zainteresovanih, znali smo da hoćemo i znamo da smo odradili dobar posao i negdje moramo pratiti potrebe i tržišta i zahtjeve poljoprivrednika i da im izlazimo u susret. Opština Prijepolje je prvobitno dala 4 miliona, posle smo dodali još 600 hiljada, 4 miliona i 600 hiljada, fondacija Ane Vlade Divac 2 miliona i učešće građana je bilo 10% po ugovorenom plasteniku. To je nekih 15-16 hiljada možda izlazilo građana, što mislim da nije neki iznos za jedan plastenik. 19. po redu manifestacija Medije lek za dug vek bit će održana u opštini Prijepolje u subotu 21. septembra. Ova tradicionalna manifestacija okupit će veliki broj domaćih i inostranih izlagača domaćih proizvoda od meda. Udruženje pčelara Prijepolje i turistička organizacija Prijepolje organizuju i ove godine manifestaciju na kojoj će biti izloženi med, proizvodi od meda i pčelarska oprema. Do sada se prijavilo više od 20 izlagača iz Srbije, Bosne i Hercegovine i Crne Gore. Mirsad Hodžić, predsjednik Udruženja pčelara iz Prijepolja, kaže da je cilj manifestacije da se promoviše zdrav prirodni proizvod neprikosnovenog kvaliteta. Ovo je prilika da i građani i probaju i kupe proizvode koji su 100% organski i 100% za ljudsku upotrebu, da kažem. Ovom prilikom bi pozvao sugrađane da u što većem broju posete manifestaciju jer imaju šta da vide. Sa nama su tu i djeca vrtića Mišo Cvijović, tako da i oni imaju svoju tačku i oni će biti počašćeni našim proizvodima i prigodnim poklonima. Znači, jedan sadržajan program koji će upotpuniti taj dan za sve koji učesnike manifestacije. Manifestaciju podržava lokalna samouprava i turistička organizacija Prijepolje, jer ova međunarodna izložba meda ima važan značaj za razvoj turizma ovog kraja. Za naše predstavljanje široj javnosti, odnosno regionu, što se tiče meda, proizvoda od meda i neke domaće radinosti koje se na ovom području proizvodi. Ova manifestacija je sada već tradicionalna, u njoj učestvuje veliki broj izlagača kako domaćih, tako i onih gostujućih iz regiona od centralne Srbije, Vojvodine preko Bosne, Hercegovine i Crne Gore. Ono što treba zaista istaći jeste da je ovo jedna manifestacija koja neguje i veliča proizvode od meda koji su izuzetno značajni sa aspekta ljudske potrošnje tokom cele naše istorije i veoma su značajne za ovaj kraj zato što veliki broj ljudi i učestvuje, ima pčele i učestvuje u proizvodnji svih tih proizvoda od meda. Izložba meda ima i prodajni karakter, tako da će posetioci osim degustacije moći da kupe med i proizvode od meda. Pod sloganom Govorim poeziju, čuvam kulturu, u Priboju sutra počinje 11. festival Dani Danila Lazovića, koji traje do subote 21. septembra. Festival je posvećen očuvanju sećanja na lik i delo barda našeg glumišta i govorenja poezije Danila Lazovića. Osnivači festivala u čast velikog umetnika, koji je prve glumačke korake napravio baš u Priboju, su Zavičajni muzej Priboj i Dom kulture Pivo Kramatijević, uz podršku opštine Priboj. Ovogodišnji program festivala podržan je od strane Ministarstva kulture Republike Srbije. Festival Dani Danila Lazovića traje 4 dana, a svakog dana u večernjem terminu održavaju se zanimljivi programi u prostorima Zavičajnog muzeja i Doma kulture u Priboju. Ulaz na sve programe je besplatan. Dragi prijatelji, veliko mi je zadovoljstvo da vas pozovem na 11. festival Dani Danila Lazovića koji se ove godine u Priboju održava od 18. do 21. septembra u organizaciji Zavičajnog muzeja Priboj i Doma kulture Priboj, a pod pokroviteljstvom opštine Priboj i Ministarstva kulture Republike Srbije. Ove godine smo rešili da pored takmičenja studenata glume svih akreditovanih
akademija iz regiona. Revijalni deo programa posvetimo jednom pozorišnom žanru koji pribojska publika još nije imala priliku da vidi, a to su duo i monodrame. Gošća glumica ovogodišnjeg festivala je gospođa Tatjana Bošković, muzički gost festivala je Dušan Svilar, a od ove godine imamo posebnog gosta pesnika koji je ujedno i član žirija, gospođu Miru Bobić-Mojsilović. Pozivam vas da posetite Priboj za vreme našeg festivala i ono što volim da kažem, čeka vas Priboj, grad poezije i dobrih ljudi. Svake godine studenti iz naše zemlje i regiona takmiče se u ukazivanju poezije. Stručni žiri u sastavu, profesor dr. Radovan Knežević, Ljubinka Klarić, Miloš Janković, Tatjana Bošković i Mirjana Bobić-Mojsilović proglasit će pobednika, koji osvaja nagradu koju čini Povelja Danilo Lazović i novčani deo nagrade je dar opštine Priboj. U Bajinoj Bašti održana je letnja pub kviz liga, a tri najuspešnije ekipe posle pet kola plasirale su se na završni pub kviz koji će biti održan u Užicu 28. septembra. Pub kviz scena zaživela je u poslednjih nekoliko godina i broji veliki broj učesnika, a Bajina Bašta prošle godine bila je domaćin republičkog finala. Bajnobaštanin Milorad Božić, poznati učesnik mnogih kvizova, u saradnji sa Nenadom Krivokapićem iz Hogar Paba organizovao je treću pub kviz ligu u sklopu pub kviz izazova Bajina Bašta. Nedavno su na završnom nadmetanju tri najbolje ekipe izborile učešće na finalnom pub kvizu u Užicu. Ja lično pravim pub kvizove od 2020. godine, tako da sada već dosta ekipa se promenilo među vremenu, dosta istih ljudi dolazi. Ja se iskreno nadam da im se dopada, verujem da im se dopada s obzirom na to, s obzirom na posvećenost i da se stalno vraćaju. Isto važi za nove ekipe, kogod dođe bar jednom, uvek se rado vraća, tako da mislim da je to prava stvar ono što radimo. Sama liga podrazumeva to da se najbolje tri ekipe na ligi koju mi organizujemo plasirat će se na završni pub kviz koji će biti održan 28. septembra u Užicu. Tu dolaze najbolje pub kviz ekipe iz cele Srbije. Svaki grad koji će biti prisutan ima svoju internu ligu. Najbolje ekipe odatle će se plasirati u Užice. Konkretno Bajina Bašta već to će biti osmi put da učestvuje na tom završnom pub kvizu. Sada smo imali dosta uspeha, dosta medalja. Još uvek nismo pobedili, nadam se da će to biti ovaj put, ali što se tiče nekog ukupnog učinka, ukupnog plasmana, nalazimo se u samom vrhu. Pub kviz scena zaživala je u Bajinoj Bašti poslednjih godina. Milorad Božić, učesnik je i trenutnog ciklusa TV Slagalice. U početku kada sam ja počeo da pravim pub kvizove, trebalo mi je nekoliko kvizova da, što se kaže, da osjetim kako bi to trebalo da izgleda, da nekako doziram na pravi način pitanja. Mogu reći slobodno da uopšte nije lako više, uopšte nije lako u smislu da dosta takmičari sami dosta napreduju sa znanjem, sve su bolji i bolji i uopšte nije više jednostavno novim ekipama koje se pojave, koje možda očekuju nešto lakše, nije im jednostavno da se prilagode na samom početku, ali kada se ustale, kada počnu dolazi iz nedelju u nedelju i oni uđu u taj sistem i vide da zapravo to nije ništa strašno. Uglavnom, bajno-baštanski kvizaši su poslednjih nekoliko godina jako, jako napredovali. Posle pet kola lige, drugo mesto sa 48 bodova zauzima ekipa Ravno do dna, a prva sa 58 poena je Roršahova Brlja, čiji je član i poznati kvizaš iz Užica Aleksandar Savić. Mogu reći da smo konkurentni jedni drugima uvek, s tom razlikom što kad Bajinobaštani dođu kod nas u Užice, oni redovno pobeđuju, a sad je ispala taka situacija da mi iz Užica pobeđujemo ovde, kod vas na domaćem terenu. Ja u moju ekipu nikad nisam sumnjao, biro sam uvek ljude kvalitetne i dobre znalce, a isto tako ne sumnjam ni u Bajinobaštanske ekipe, pogotovo u organizatora ovog kviza Milorada, koji je već dokazani i osvedočeni kvizaš. Tako da, to je to. Biću ove godine u ovoj sezoni potere. To je za sad jedino sigurno izvesno. Možda će biti još nekih, ali za sada je potera sasvim sigurno. Prošle godine Bajina Bašta bila je domaćin republičkog pub kviz finala i svi učesnici izneli su utiske da je organizacija, sam kviz i provod bio odličan, pa se nadaju da će Bajinobaštani uskoro ponovo biti domaćini.
Ljubitelji lova i prirode u Priboju nastoje da obnove i nastave tradiciju svojih predaka. Na Javoriju, najvećoj pribojskoj planini na Voskovačkom brdu, već petu godinu organizuju multietnički i međunarodni sabor ljubitelja prirode, koji kao nekada postaje istinski narodni sabor ovog kraja. Na saboru su obnovljena i čobanska nadmetanja i kao i uvek atraktivna konjička trka. Tradicija se na sreću nastavlja, jer rodno mesto zaborava nema, bez obzira gdje se nalazi i kako se do njega dolazi. A ovdje se nekada dolazilo pešice ili na konju, danas samo radi atrakcije i podsjećanja. Ovdje se na brdu iznad sela Voskovina na padinama Javorija, najveće pribojske planine, već petu godinu obnavlja nekada čuveni sabor ovog kraja. I ovdje tradicija bila u stuklu pred migracijom, a zahvaljujući ljudima koji vole svoj kraj, koji vole prirodu i blagodeti koje pruža, uspjeli da obnove nekadašnje druženje. Pokrenuli ga lovci grupa Voskovina i već postao ne samo sabor lovaca, već i sabor ljubitelja prirode. Dragi kolege lovci, pčelari, planinari i svi drugi ljubitelji ovih naših prirodnih lepota, hoću da vam poželim dobrodošlicu na ovaj peti mini jubilej sabor ljubitelja prirode na Voskovačkom brdu. Dakle, lovci, planinari, pčelari, i mladi i stari, i Srbi i Bošnjaci, pravoslavni i muslimani. Da, to je nova vrednost ovog skupa, možda jedinstvenog u ovom kraju. Ne gleda se vera, nacija, već ih sve okuplja ljubav prema čovjeku i majci prirodi. Zajedno uživaju u čudesnim krajolicima prirode, udišu planinski vazduh i piju izvorsku vodu, bar do podne. A onda sami pripreme da nešto i pojedu. Za početak, šta bi drugo nego lovački gulaš, ali za sve učesnike sabora. Sabor multietnički, ali i međunarodni. Na tromeđi nekadašnje tri republike, sada države. Učesnici sabora iz Priboja, Čajniča, Nove Varoši, Rudog, Prijepolja, Zlatibora, Užica, Čačka, Beograda. Zahvaljujući ljubiteljima lova i prirode, ali i narodne tradicije, ovdje se opet čuje i ona stara izvorna pesma, obnavljaju čobanske i viteške discipline, organizuje konjička trka, narod se sabira i druži. Nekada se ovdje nadmetali čobani, danas mladostromeđe. U skoku dalj iz mesta najbolji bio Luka Stevanović, drugo mesto pripalo Mirku Pantoviću, a treće Borisu Boškoviću. Da bi pokazali snagu mišića pred devojkama, momci se nekada nadmetali u bacanju kamena s ramena. Sami ga birali, a ovogodišnji težio 7,2 kg. Najduži hitac i ove godine imao je prekaljeni jas ovih prostora, Mićo Radović, drugi Radovan Pešović, a treći Dane Javorac. Snaga i veština ogledala se i u prevlačenju ruke. Bilo zanimljivo i borbeno. Ponovo najbolji je bio Mićo Radović, drugo mesto pripalo Marku Bojoviću, a treće Radovanu Pešoviću. Uvek zanimljivo je disciplini navlačenje kolosa, odnosno prevlačenju konopca, čak 6 ekipa. Prvo mesto osvojila ekipa Sjeverina, drugo mesto pripalo sekciji Banje, a treći su bili domaćini grupa Voskovina. Posebna atrakcija ovdje je nekada bila prestižna konjička trka. Ove godine prvo mesto pripalo Grlu Zora, Miodraga Boškovića iz sela Žin. Da bi stigli do Javorja i Voskovine, trebalo im je da pešce pređu i više od 10 km. Ali to je ljubav zbog koje se i Zora gaji. Ona je već u godinama, ima preko 20 godina, ali je vitalna, vitalna. Ne radi kod nas ništa, ništa. Čisto je držimo radi ljubavi, što volimo konje, ništa drugo. Eto. Idemo na te sabore, održavamo tradiciju. Danas smo ovdje čisto da ispoštujemo našeg druga Deja, koji organizuje i uvijek smo podržavali ovakve manifestacije. Bili smo i prošle godine, neka budemo prvi, neka drugi, ali čisto to je iz ljubavi. Je li Binjađi je dao svoj doprinos? A Binjađi ne menjamo, on je naš, već koliko godina izlazimo na ovako dan trke, on je uvijek i ona njega sluša i tako da, on je zna više naravi nego mi. Drugo mesto u konjičkoj trci zauzelo grlo Dejana Nikitovića, a treće Nenada Neša Janovića. Organizatori sabora i ove godine bila lovačka grupa Voskovina i Catering Minos uz podršku opštine Priboj, jer je ovo istinska promocija turističkih potencijala ovog kraja. I nekoliko servisnih informacija. Javno komunalno preduzeće Bioktoš Užice apeluje na građane da ne parkiraju svoje automobile pored polupodzemnih kontejnera, jer na taj način onemogućavaju pristup prilasku kamiona i radnika koji te kontejnere prazne.
A u Užicu sutra bez struje u vremenu od 10 do 14 časova će biti potrošači u ulici Župana Brajana i sela Kremna i Mokra Gora od 11 do 15 časova. U Bajnoj Bašti struje neće imati također sutra od 8 do 17 časova naselje Prlo, Solotuša, Prisedo i Kotarci. Za kraj da vidimo kakvo nas vreme očekuje sutra i narednih dana. U sredu na oblačenje sa juga usloviće povremenu kišu na zapadu i jugu Srbije. Maksimalna temperatura do 24 stepena na severu zemlje. U Zlatiborskom okrugu do 18 stepeni uz promenljive vremenske uslove. U Užicu se očekuje od jutarnjih 10 do maksimalnih 16 stepeni Celzijusa. U četvrtak i petak kiša, dok se za vikend očekuje razvedravanje uz porast temperature. Podsjetimo se još jednom vesti koje su obeležile dan za nama. Pripadnici Vatrogasno-spasilačkog bataljona i Odeljenja za vanredne situacije iz Užica proslavili dan sektora za vanredne situacije i slavu vatrogasaca spasilaca. 19. po redu manifestacija Medije lek za dug vek bit će održana u opštini Prijepolje u subotu 21. septembra. Festival Dani Danila Lazovića počinje sutra u opštini Priboj. U Bajnoj Bašti održana letnja pub kviz liga. Vreme sutra malo hladnije, moguća i kiša. Poštovani gledalci, bilo je ovo sve što smo vam spremili za ovaj utorak 17. septembar. Hvala vam na pažnji, ukazanom poverenju i naravno ostanite dalje uz program Televizije 5. Ja vam želim prijatno večer.